Samo posljednja tri izborna ciklusa ove godine u našoj zemlji ukazala su na brojne nedostatke izbornog zakonodavstva. Na njih se godinama žale političari, prstom upiru iz Evropske unije i civilnog sektora, ali se suštinski ništa ne mijenja. Uz ocjenu da je sada pravi trenutak za pokretanje stvari sa mrtve tačke, iz Centra za demokratsku tranziciju pripremili su 35 preporuka kao vodič za reformu izbornih zakona. Budući poslanici poručuju da su spremni da ih prihvate. Mislim da je prva preporuka, odnosno prvi korak koji treba da uradimo svakako formiranje odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu, kojom će se dati jedan racionalan rok u kom treba da se sprovedu određene reforme na tom polju. A mi iz Pokreta Evropa sad smo i na svojoj koži osjetili koliko izborno zakonodavstvo treba reformisati i unaprijediti. Da je prvi korak ka unapređenju izbornih zakona formiranje odbora i radnih grupa koje će tretirati sve problematične oblasti, saglasna je i Zdenka Popović iz Demokrata. Podsjeća da su samo izbori u Šavniku dovoljan pokazatelj koliko je crnogorsko izborno zakonodavstvo kolabiralo. Ono što je svakako najpotrebnije je profesionalizacija i opštinskih izbornih komisija i državne izborne komisije, izmjena zakona o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja, to je svakako mora biti prioritet. I naravno prioritet mora biti nalaženje nekih novih rešenja koji će značiti jasno i precizno definisanje kada i u kom roku se proglašavaju izbori na lokalnom ili na državnom nivou. Objedinjavanje izbora, koncentracija izbora na jednim izborima, jer pokazali su i ovi izbori, ovaj izborni ciklus u prethodnih godinu dana da su građani zasićeni izborima, što je pokazala niska izlaznost na parlamentarnim izborima. Građanima treba da damo jedan radni dan demokratije, kada će oni tog jednog dana rešiti veliki broj pitanja koje se rešavaju izborima. Ipak, imajući u vidu kompleksnu političku situaciju koja se ni nakon posljednjih parlamentarnih izbora nije riješila, koliko je realno očekivati da novi saziv Skupštine nađe zajednički jezik oko zakona koji je svi javno kritikuju, ali ne čine ništa da ih promijene? To će prije svega zavisiti od toga ko će činiti skupštinsku većinu. Ako uspijemo da obezbijedimo skupštinsku većinu koja će makar dati tropetinsku većinu, jer nam je to potrebno, ili dvotrećinska ili tropetinska, kod izbora, odnosno izmjene izbornog zakonodavstva, od toga će prije svega zavisiti, a ako se u krajnjem ne obezbijedi ta tropetinska većina, negdje se uzdam u to da će postojati saglasnost svih političkih partija da zaista uradimo nešto da se makar ono što izborno zakonodavstvo i sve ono što prati izborno zakonodavstvo dovede do nekog realnog osnova, do nekog reda, jer zaista, evo, svjedoci smo svi da ovo ovako ne funkcioniše. Ja mislim da u komunikaciji sa budućom parlamentarnom opozicijom možemo doći do konsenzusa oko određenih izmjena koje su nesporne. Mislim da su i preporuke ODIHR-a svih ovih godina bile takve da smo identifikovali nešto što je, gdje već postoji konsenzus, i smatram da bi trebalo krenuti od toga. Iz CDT-a poručuju da žele da vjeruju da je Crna Gora konačno dobila saziv parlamenta koji je odgovoran, koji je hrabar i koji ima jasnu viziju razvoja demokratije u sopstvenoj zemlji. Zbog toga je vrlo bitno sad razgovarati o izbornoj reformi, jer izborna reforma treba da bude njihov prioritet, i zbog toga je bitno sad nametnuti ovu temu kao što to vi radite, a ne onda kada to političari vole u oči samih izbora, kada nema vremena za neke krupnije promjene u sistemu. Dakle, pred novoizabranim poslanicima je težak zadatak, ali račvaju se dva jasna puta. Jedan nas približava Evropskoj uniji, a tamo prema anketama želi biti veći dio građana Crne Gore, a drugi nas vodi tamo gdje su bili njihovi prethodnici, to jest uči nas podrivanju demokratije u sopstvenoj zemlji. Da li partije zaista stoje iza svojih obećanja ili pak podrivaju demokratiju dok se u nju zaklinju, pokazat će njihova volja da kreiraju i usvoje kvalitetne i upotpunjene zakone. Vrlo će biti zanimljivo to da li će se njihovo mišljenje mijenjati u zavisnosti od toga da li su pozicija, odnosno opozicija. Ako ne mogu da se sjete šta su to obećavali prethodnih godina, mi ćemo ih vrlo rado javno podsjetiti kad za to dođe vrijeme, odnosno čim se formira odbor za izbornu reformu.